U Šidu je juče održana prigodna svečanost na kojoj su fudbalskim klubovima sa područja opštinskog fudbalskog saveza Šid uručene po 3 fudbalske lopte. Ovo je donacija područnog fudbalskog saveza Srem i Sremske Mitrovice koju je uručio sekretar ovog saveza Goran Kovačević. Na predlog predsjednika područnog fudbalskog saveza Srem Velibora Katića nastavili smo akciju pomoći klubovima Srema, to je područnog fudbalskog saveza Srem, kojih ima, kako ste rekli, 107. Svi klubovi na teritoriji područnog fudbalskog saveza Srem će dobiti po 3 lopte, nebitno koji stepen takmičenja igraju, od opštinske do prve lige. Ovo nije početak, ovo je nastavak jedne akcije koja već 2 godine traje. Svake godine mi se opredelimo neka sredstva da pomognemo klubovima. Sad ću da pomenem, pre 2 godine smo svim klubovima Sremske lige obezbedili kompjutere i štampače i svakih 6 mjeseci klubovi MOL liga, to jest 2 kluba MOL-a i Sremske lige, dobijaju po 3 lopte od područja fudbalskog saveza Srem. Sada smo povećali i svim klubovima na teritoriji Srema i opštinske lige, da i njima, pošto su oni otprilike najugroženiji, da i njima pomognemo, izađemo u susret i kupimo im lopte da mogu se nastaviti takmičenje. U ime opštinskog fudbalskog saveza Šid i 18 fudbalskih klubova zahvalio se Dejan Ćosić, sekretar opštinskog fudbalskog saveza Šid, ističući da će ova donacija značiti mnogo, posebno onim klubovima koji nastupaju u opštinskoj fudbalskoj ligi Šid. Sigurno će značiti 18 klubova, 54 lopte, jedna lepa akcija područnog fudbalskog saveza na čelu sa predsjednikom i sekretarom. Ovim putem bi im se i zahvalio u ime našeg predsjednika koji trenutno nije tu, u moje lično ime i u ime opštinskog fudbalskog saveza svih klubova. Znači će im sigurno i za treninge i za utakmice. Ovo je, kako je rekao sekretar područja, nastavak akcije, jedna lepa priča koja se dešava na nivou Srema, da se klubovi pomažu sa loptama, sa opremom, sa rekvizitima. Nadamo se da će se tako i nastaviti i da ćemo sa time podići i kvalitet fudbala na nivou područja. Jedan od tih klubova je i Graničar iz Jamene koji u ovogodišnjem prvenstvu opštinske lige Šid nastupa sa dosta uspeha. Svako ko će nam značiti u nastavku daljeg takmičenja, zahvaljujemo se područnom fudbalskom savezu na akciji koju sprovode. Mnogo će to značiti nama i ostalim klubovima opštinske fudbalske lige. Najviše će nama pomoći. Inače, u ovoj akciji područni fudbalski savez Srema će ukupno dodeliti 321 fudbalsku loptu za 107 fudbalskih klubova iz 7 opština Sremskog okruga koje nastupaju u redovnim sistemima takmičenja.